Dobro večer, 19 sati i 30 minuta. U Dnevniku gledajte. Bosna i Hercegovina sljedeće godine može očekivati kandidatski status, poručili evropski zvaničnici nakon susreta sa tročlanim predsjedništvom Bosne i Hercegovine. Izmješteni migranti iz Bire u Boriće i Lipu slijedi zatvaranje ovog prihvatnog centra. Uživo smo na terenu. Žestoka prva debata uoči predsjedničkih izbora u Sjedinjenim državama. Trump i Biden ljutito o pandemiji, dominaciji bijelaca i ekonomiji. Tuzlanski ministar Admir Hrustanović osuđen na uslovnu kaznu zatvora od mjesec dana. Jure Franko, osvajač prve medalje za skijašku reprezentaciju Jugoslavije, počasni građanin grada Sarajeva. Bosna i Hercegovina će naredne godine dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji ukoliko nastavi ispunjavanje obaveza iz preporuka Evropske komisije. Poručili su to evropski zvaničnici, članovi državnog predsjedništva optimistični nakon sastanaka u Briselu. Dobar dan, dobar sastanak i dobre vijesti. Jedinstvena je to ocjena tročlanog predsjedništva naše zemlje nakon susreta sa prvim ljudima Evropske unije u Briselu. Danas je na svim sastancima kazano da je Bosna i Hercegovina napravila značajne iskorake u realizaciji 14 prioriteta Evropske unije i da Bosna i Hercegovina treba da nastavi da predano radi na ispunjavanju svih obaveza iz tih 14 prioriteta. Ukoliko to bude tako, onda možemo očekivati kandidatski status u toku iduće 2021. godine. Sastanci su bili zaista dobri, pogotovo ovaj sa komisarom Varheim, gdje smo išli malo više u detalju neke konkretne stvari. Moram reći da sam zadovoljan i sastancima i atmosferom koja je vladala na sastancima. Oliver Varhelyi, evropski komesar za politiku susjedstva i proširenja, pozdravio je posvećenost članova predsjedništva provedbi 14 prioriteta i poručio da računa da će ih sve isporučiti. Bosna i Hercegovina može računati na značajnu finansijsku pomoć u okviru Evropskog ekonomskog paketa za regiju Zapadnog Balkana, koji će Evropska unija usvojiti naredne sedmice. Taj paket treba da pokrije izgradi komunikacije u pogledu izgradnje autoputeva, željeznica, u pogledu plinovoda, u pogledu digitalnih koridora i poveže sve glavne gradove zemalja Zapadnog Balkana i u tom pogledu bit će utvrđeno 18 projekata za čitav Zapadni Balkan koji će utvrditi te pravce i te koridore kako bismo mogli da se pripremimo i apliciramo, odnosno da izrađujemo dokumentaciju koja je potrebna za tako nešto. To je vrlo značajan paket koji treba da značajno podrži infrastrukturu, zatim da podrži energetski i ekološki razvoj cijelog regiona Zapadnog Balkana. Od toga dobar dio se odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Za Bosnu i Hercegovinu je bitno da bude dio takozvanog malog Šengena, stav evropskih zvaničnika. Zajednički je to stav Džaferovića, Dodika i Komšića, ali konačnu odluku osim njih, kako tvrde, donijeće državni parlament i vijeće ministara. To nije nikakva zamjena za evropski put bilo koje države, nego da je to u stvari priprema tih država za članstvo u Evropskoj uniji. Evropska unija je jasno rekla da će podržati implementaciju tih vrijednosti u okviru zemalja Zapadnog Balkana i da će na samitu 10. novembra, kako je predviđeno samitu Zapadni Balkan Evropska unija, taj mini Schengen biti jedna od glavnih tema i da je veoma važno za Bosnu i Hercegovinu da bude unutra. Članovi predsjedništva upoznati su sa novim planom Evropske unije za rješavanje ilegalnih migracija. Podrazumijeva zadržavanje svih ilegalnih migranata na granicama, ali i izbacivanje onih koji se već ilegalno nalaze unutar zemalja članica. Isti plan odnosit će se i na Bosnu i Hercegovinu uz značajnu finansijsku pomoć. Nastavlja se prepucavanje predsjednika i premijera Republike Hrvatske Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Njihovo neslaganje je unutrašnji problem Hrvatske. Međutim, problem postaje vanjsko-politički onda kada u njihov verbalni sukob uvlače Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović rekao je da bi odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini mogao prerasti u ozbiljan problem. Hrvatskoj vladi je u tom kontekstu poručio da je lijena i neaktivna. Ovo što se događa u Bosni i Hercegovini nikako ne valja.
partnera. To su važne stvari i ako odu predaleko imaćemo ozbiljan problem u toj državi. Mi smo zemlja koja se zalaže za rješenje unutar Bosne i Hercegovine, ne za njeno komadanje, ali ni za zulum nad Hrvatima koji su najmalobrojniji. Ali, boga mi, neće biti manjina, kazao je Milanović dva dana nakon što su Zagreb posjetili Izetbegović i Čović. Dakle, dobre vijesti za Bosnu i Hercegovinu iz Brisela, kako ste malo čas čuli, odakle je također poručeno da naša zemlja treba predano raditi i u narednom periodu, da je pred nama još mnogo posla i da je potrebno uhvatiti se u koštac sa brojnim problemima, govori migrantska kriza kojoj se ne nazire kraj. U Bosni i Hercegovini trenutno je više od 8.000 migranata, gotovo trećina boravi na otvorenom. U Bihaću su danas izmješteni migranti iz prihvatnog centra Bira u prihvatne centre Borići i Lipa. Naša Enesa Hrustanović je na terenu. Enesa, dobro ti večer, kaži nam kako je proteklo današnje izmještanje migranata i šta sada slijedi. Aida, dobroveče tebi i našim gledateljima ispred prazne Bire. Jutro se prije svega prema nalogu operativne grupe za kontrolu i nadzor migrantske krize u suglasnost Ministarstva sigurnosti više od 80 migranata maloljetnika izmješteno u prihvatni centar Borići u Bihaću. U tom centru inače borave porodice s djecom i tu će imati pomoć i psihologa i socijalnog radnika i staratelja. Nakon toga krenulo je izmještanje i ostalih migranata. Sa mnom je Mustafa Ružnić, premijer Unsko-sanskog kantona. Dobroveče, možete nam reći gdje su izmješteni ostali migranti i kako je protekla akcija? Dobroveče vama, dobroveče svim gledaocima federalne televizije i hvala vam koji ste nas pratili cijelo vrijeme kada je u pitanju migrantska kriza. Evo, kao što ste i kazali, jednom koordiniranom akcijom, znači svih učesnika Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, Ministarstva zdravstva, Centra za socijalni rad, AOM-a, UNHCR-a, Službe za rad sa strancima, prvo smo izmjestili maloljetnike iz prihvatnog centra Bira u Boriće koji čekaju svoj odlazak prema Dujama, to je njihov privremeni boravak. Jer evo prošlo je 40 skoro dana od kako je donesen zaključak da se oni izmjeste prema Duje, a zatim u drugom dijelu, znači akcije dobrovoljno izmještanje migranata, jedan dio je tražio da ide u game, to smo dozvolili, drugi dio je tražio da se vrati nazad prema Sarajevu kroz kupovinu karata i da sa autobusnim linijama vrati za Sarajevu i treći dio je dobrovoljno znači smješten u prihvatni kamp Lipa. Koji je naredni korak? Kako omogućiti, odnosno onemogućiti dolazak migranata ponovno u Biru i šta s migrantima koji trenutno borave na ulici? Evo ja da kažem, znači ovom prilikom vratili smo centar Bira u ono prvobitno stanje prije dolaska migranata. Pozivam sve, znači sviju, prije svega gradonačelnika, gradsko vijeće, mještane, da više nikad ne dozvolimo da ovaj centar koji je bio žarište problema sigurnosnog, zdravstveno-epidemiološkog, se ne vrati migranti. Naravno, mi ćemo sa policijom biti tu. Pozivam međunarodne organizacije koje imaju tešku opremu, znači da je izmjeste prema drugim centrima, prije svega prema centru Lipa. Pozivam vijeće ministara da skine s liste ovaj centar i da idemo u realizaciju sljedeću, a to je još jednog zaključka koje jednostavno danas provodimo, zaključke iz Brisela. Zatvorite Vučjak, zatvorili smo Vučjak. Izmjestite migrante iz središta grada, prema iz urbanog dijela, prema kampovima koji su formirani van naseljenog područja, da tako uradimo i kada je u pitanju Miral, odnosno da se isti izmjeste van Unsko-sanskog kantona u druge centre koji su evo poluprazni ili prazni. I ovi migranti koji trenutno borave na ulicama također će u prihvatni centar Lipa ili u druge? Naravno, znači mi već od sutra krećemo dalje, postoji jedan određen broj migranata koji kreće se u ulicama grada Bihaća, te ćemo migrante znači uputiti prema Lipi i naš jednostavno zadatak je sad općina Velika Kladuša, prije svega ovaj veliki broj migranata koji vraća hrvatska policija, velik broj migranata koji stvorio određen broj divljih kampova, znači oko općine Velika Kladuša, ali nama je prioritet riješiti Miral, jer dok god je postojala Bira, postojali su i divlji kampovi oko Bire. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Hvala i vama. Toliko ispred prazne Bire, ovu situaciju pratit ćemo i narednih dana. Za sada toliko. Aida. Hvala. Enesa, kolegica Enesa Hrustanović javila se za Dnevnik 2.
O vijestima iz svijeta u nastavku, američki predsjednik Donald Trump i njegov supernik iz demokratske stranke Joe Biden žestoko su se sukobili u prvoj za mnoge haotičnoj i mučnoj 90-minutnoj debati uoči predsjedničkih izbora za 35 dana. Uz galamu i prozivke, dva rivala su se prepirala o pandemiji, dominaciji bijelaca i ekonomiji. Debata je održana u Clevelandu u državi Ohio. Ali zašto to nisi uradio tokom proteklih 25 godina? Zato što ti nisi bio predsjednik koji je kvario stvari. Ti si bio senator. Ti si najgori predsjednik kojeg je Amerika ikad imala. Ma daj. Vodeći američki mediji poput CNN-a u prvim ocjenama su istakli da politika može više i bolje nakon sinoćnje otužne debate. Naime, Biden je u jednom trenutku nazvao američkog predsjednika klovnom i rekao mu da umukne, dok je Trump spomenuo da Bidenov sin konzumira drogu. Jedna od najžešćih razmjera komentara bila je na pitanje o dominaciji bijelaca. Svakako, spreman sam to da uradim, ali želim da kažem da većina stvari koje vidim dolazi od ljevice, a ne od desnice. Ovako stoje stvari. Činjenica je da je sve što je on rekao do sada jednostavno laž. Ja nisam ovdje da prozivam njegove laži. Svi znaju da je on lažov. Biden je tokom debate izjavio da je Trump paničario povodom pandemije virusa korona, od koga je u Sjedinjenim Državama umrlo više od 200.000 ljudi, i dodao da će ih umrijeti mnogo više ukoliko Trump ne postane pametniji. Ti nikada ne bi mogao uraditi posao koji smo mi uradili. Nemaš to u krvi. Znam kako se radi posao. Znam kako da se uradi posao. Ankete pokazuju da je Biden u jednocifrenoj procentualnoj prednosti uoči izbora, ali istraživanja u nekoliko važnijih američkih država sugeriraju da je situacija u njima neizvjesna, čemu svjedoči anketa nakon debate. Nešto od toga je bilo prilično teško zapratiti i jednostavno su skretali se teme i nije bilo predsjednički. Ovo zaista ne ide u korist američkom narodu jer se ne mogu dobiti nikakva mišljenja ili ideje ili politički prijedlozi. Prema anketama, jedan od 10 Amerikanaca još se nije odlučio za koga glasati, dok analitičari smatraju da debate neće mnogo toga promijeniti. Da li su postigli ono što su trebali da postignu? Jasno, predsjednik Trump je proveo kampanju pokušavajući oslikati Bidena kao slabog i prestarog za poziciju predsjednika. Da li je bilo trenutaka kada se moglo reći da je izbacio Bidena iz njegovog plana i da je Biden bio pomalo potrešen? Da. No, činjenica da je nakon samo 12 minuta debate Biden Trumpa nazvao klovnom, viknuvši da umukne, neupitno je pobrala simpatije pristalica, ali i otkrila jednu strukturnu grešku Trumpovog tima. Biden nije tako slab i smušen kako ga Trump želi prikazati. Dakle, zanimljiva prva predsjednička debata u Sjedinjenim Američkim Državama. Po detalj više idemo do našeg kolege Erola Avdovića koji nam se javlja iz Njujorka. Erole, dobra ti večer, odnosno dobar dan. Dobar dan i dobro večer, Aida. Očekivali smo i bahatost i bezobrazluk Donalda Trumpa, ali je i Joe Biden pokazao da ima drugu stranu. Je li zaista propala strategija Trumpovog tima da Josepha Bidena prikaže kao smušenog i prilično mirnog protivnika? Naravno da jeste. Oni su ga prikazivali kao dementnog, kao odsutnog, kao čovjeka koji ne može da se fokusira. Sinoć je on ostao na nogama, Biden, a rijetko ko bi ostao na takvu taktiku i strategiju, kao što si rekla, bezobrazne riječi koje upotrebljavao. Ovaj uzvratio veoma narodskim riječnikom, veoma kolokvijalnim riječnikom, i ne samo da je ostao na nogama, već i ako se to može shvatiti kao neka politička gladijatorska arena, on je ostao pri onome što je planirao, a to je da pokuša američkom narodu dostaviti poruke, a ne samo projecirati neke stvari kao što u svom reality show radi Donald Trump. Određene informacije govore da se u nekoliko država smanjila prednost Josepha Bidena. Da li ekonomski uspjesi Donalda Trumpa mogu da presude 3. novembra? Mogu. Ekonomija nije glupa, to je poznati slogan. To se tiče svakog Amerikanca i njegovog džepa. Međutim, Joe Biden, reklo bi se, ima nešto veću prednost po anketama nego što je to imala Hillary Clinton uoči izbora
2016. kada je bježala Trump u svega 3%, u prosjeku Joe Biden bježi čak 8%, zavisno od ankete i ko se anketira. Međutim, u pravu si, ekonomija je važna, pored svih ostalih stvari. Vidjeli smo makar dijelove sinoćnje, odnosno jučerašnje debate. Nije bilo tema o vanjskoj politici, a s obzirom na dešavanje početkom ovog mjeseca kada je riječ o Srbiji i Kosovu, očekuje li se da će vanjsko-političke priče biti u fokusu naredne dvije debate koje su na rasporedu, evo posebno kada je riječ o Balkanu pa i Bosni i Hercegovini konkretno? Očekuje se, ne znam da li će biti taksativno o tim pitanjima riječi, vjerovatno i da neće. Nažalost, Zapadni Balkan je postao, da tako kažem, bliskoistočni igrač, jer vidjeli smo u kom je kontekstu su se odvijali ovi pregovori u Washingtonu prije nekoliko nedjelja. Međutim, ono što je važno je napomenuti, Aida, dovodi se u pitanje da li je uopšte svrsishodno imati ovakve, voditi ovakve debate koje su fijasko demokratije i u kojima Donald Trump ima samo jedan cilj, da svog protivnika sroza, da ga prikaže onakvim kakvim on nije, a da poruke ostavi po strani. I broj dva, da li će sljedeći moderator ovih debata, ako se one uopće održe i nastave, imati mogućnost da isključi na 2 minute mikrofon Donaldu Trumpu koji upada u riječ i time cijeli ovaj proces dovodi u pitanje. Erole, hvala za ovo javljanje, hvala za uključenje u Dnevnik federalne televizije i evo za tvoje mišljenje o viđenju cijele ove situacije. Hvala vama. Kolega Erol Avdović iz Njujorka za federalnu televiziju. Vraćamo se vijestima iz Bosne i Hercegovine. U našoj zemlji u protekle 24 sata od koronavirusa preminulo je 13 osoba, a novozaraženih je 243. U Federaciji Bosne i Hercegovine u protekle 24 sata testirano je 1513 uzoraka, od kojih je 191 pozitivan na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, a Federalnom zavodu za javno zdravstvo prijavljeno je 11 smrtnih ishoda, kako ste i vidjeli na ovoj grafici. U Republici Srpskoj u posljednje 24 sata izvršeno testiranje je 544 laboratorijska uzorka, a koronavirus potvrđen kod 51 osobe. Prijavljena su i 2 smrtna slučaja u RS-u. Danas u Brčko distriktu registrovan još jedan novi slučaj zaraze. Boris Bošnjak osuđen je na 10 godina zatvora za krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Za isti zločin sud Bosne i Hercegovine osudio je Iliju Đajića na 6 i Miodraga Grubačića na 5 godina zatvora. Prema optužnici su, kao pripadnici Vojske Republike Srpske od maja do augusta 1992. godine, učestvovali u psihičkom i fizičkom zlostavljanju Bošnjaka i Hrvata zatvorenih u bivšoj kasarni u Bileći. Sudsko vijeće utvrdilo je da su žrtve bili civili koji su uhapšeni u svojim kućama, te da je dio kasarne korišten kao zatvorenički logor. U ovom predmetu izvršena je prekvalifikacija krivičnog djela, jer nisu pronađeni opšti elementi zločina protiv čovječnosti za koje je tužilaštvo teretilo optužene. Kantonalni sud u Tuzli pravosnažno je osudio Admira Hrustanovića, ministra za rad i socijalnu politiku u vladi Tuzlanskog kantona, na uslovnu kaznu zatvora od mjesec dana. Kazna neće biti izvršena ukoliko osuđeni Hrustanović u roku od 1 godine od pravosnažnosti presude ne učini novo krivično djelo. Ministar Admir Hrustanović je osuđen zbog krivičnog djela teška tjelesna ozljeda kojeg je prema presudi počinio tokom fizičkog napada na Emira Mešića pred njegovim kafićem u Čaliću. Svemu je prethodila žestoka verbalna rasprava koja je prema svjedočenju Mešića imala i političku dimenziju. Ja sam promijenio ploču, podržao te izbore gospodina načelnika Sejada Muminovića. Njima je to bio problem. Vjerojatno je to njemu teško palo i on je, kad je silazio sa strata stranke, mene udario iza leđa, u glavu, u nogu, u prsa, u prijedjel nadkoljenice, podkoljenice. Ja sam tu pao. Ministar Hrustanović odbacuje te optužbe. Ubeđen sam da neću biti kriv, jer samo ću reći ovo, da je ova strana, imam 5 svjedoka koji su bili prisutni, da nisam kriv, da sam ja prvo verbalno nabrao, da je to bila samoodbrana.
No ovo nije prvi slučaj koji je potresao aktualnu vladu Tuzlanskog kantona. Ministar unutrašnjih poslova Sulejman Brkić je na optuženičkoj klupi zbog krivičnog djela primanja nagrada ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Zbog istog krivičnog djela savjetnik kantonalnog premijera Abdullah Zukić je nepravosnažno osuđen i sudi mu se za nasilničko ponašanje. Nisu smijenjeni i ne žele podnijeti ostavke. Pa može biti ministar zato što presuda nije pravosnažna, znači toliko je žalbeni rok i ja sam ubeđen da će biti oslobađajuća presuda. Ovo je montirana politička optužnica. Ja ću ostati ministar dok me skupština ne razriješi. A kantonalna skupština bi, tvrde u opoziciji, trebala hitno smijeniti aktualnu vladu koju potresaju brojne afere. Počev od imenovanja rukovodstva skupštine Tuzlanskog kantona, od imenovanja vlade koja nije urađena u skladu sa Ustavom, od podizanja pokretanja krivičnih postupaka protiv određenih ministara u vlade. Podsjećamo, Hrustanović je kandidat stranke za Bosnu i Hercegovinu za načelnika općine Čelić. Njegovu kandidaturu su podržali DF, SDP, SD, SBB i HDZ BiH. Visokosudsko i tužilačko vijeće danas je imenovalo Damjana Kaurinovića za predsjednika Apelacionog suda Brčko distrikta, a Šemsudina Fušku za glavnog tužioca Srednjobosanskog kantona. Na dnevnom redu dvodnevne sjednice VSTV-a su i brojna imenovanja na pravosudne funkcije u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Predsjednik vijeća Milan Tegeltija kazao je da je danas pokrenuto i pitanje izbora predsjednika Vrhovnog suda Federacije i glavnog tužioca tužilaštva Federacije Bosne i Hercegovine. Biće riječi i o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Donijeli smo odluku koja se odnosi na davanje prioriteta svim tužilaštvima Bosne i Hercegovine za procesuiranje krivičnih djela koja su u oblasti izbornog zakonodavstva, znači zloupotrebe biračkih prava, bilo kakve vrste manipulacije ili krađe na izborima ili prebrojavanja glasova, a kako smo takav zahtjev dobili i od centralne izborne komisije. Zbog tehničkih problema i nefunkcionalnog online sistema, današnja redovna sjednica Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je prekinuta. Odlučio je to kolegija ovog tijela jer zastupnike tokom sjednice nerijetko nismo mogli ni vidjeti ni čuti. U više navrata naglašen je ponižavajući odnos državnog prema federalnom parlamentu koji ne dozvoljava upotrebu svojih prostorija federalnim zastupnicima. Stoga je predloženo da se u naredne dvije sedmice pronađe i iznajmi sala koja će zadovoljiti epidemiološke standarde za najbrojniji parlament u našoj zemlji. Podsjećamo, na današnjoj sjednici po hitnom postupku trebale su biti razmatrane izmjene i dopune Zakona o zaštiti korisnika financijskih usluga, Zakona o unutrašnjem platnom prometu te dopune Zakona o komisiji za vrijednosne papire. Manji broj ljudi može efikasno raditi i putem ove platforme, a ovako prisustvo preko 100 ljudi zna izazvati probleme. Zaključili smo da je rad na ovakav način postao gotovo nemoguć i da ćemo u buduće raditi uz fizičko prisustvo zastupnika. Pandemija je, jasno je, u velikoj mjeri zaustavila društveni život, ali ne i uništavanje prirodnih dobara poput bistrih riječnih tokova. Tako smo sve češće svjedoci neplanskoj izgradnji mini hidrocentrala koje investitorima donose dobit, a zagorčavaju život stanovnicima pojedinih lokalnih zajednica. 5 do 12 za naše rijeke. Naziv je protestnog skupa koji je pred zgradom Vlade Federacije u Sarajevu održala Koalicija za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine. Nakon brojnih apela, pritužbi i krivičnih prijava građana protiv tajkunske invazije na netaknutu prirodu i slivove naših rijeka, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prije 3 mjeseca je preuzela zadaću zakonske zabrane gradnje malih hidrocentrala. Od obećanja očito nema ništa, pa iz Koalicije za zaštitu rijeka BiH vlastima poručuju: ovdje je riječ o političkoj igri na ruku investitora i zaštiti profita, a ne vladavini prava. Federalni nivo je trebao u istog trenutka kada je donesen ovaj zaključak tražiti od kantonalnih vlada da isti takav zaključak donesu kako bi on bio u praksi sprovodiv. Dakle, naše namjere i naše dalje aktivnosti će ići u ovom pravcu, dakle, zabrane i ukidanja podsticaja na male hidroelektrane.
Odluke o gradnji hidrocentrala često su donošene bez javne rasprave i gotovo bez ikakvog uvažavanja ekološke struke te biodiverziteta. Rijeke Kruščica i Doljanka indikativan su primjer podilaženja investitorima. Proveli smo 505 dana pored te rijeke pod šatorom. Danonoćno smo dežurali i tako poslije tih 505 dana nastavili smo borbu sudskim putem gdje se proces i danas dan vodi. Na proteste nije bilo reakcija, izuzev deklarativne podrške premijera vlade Federacije Fadila Novalića. Različita udruženja i aktivisti istrajat će na zahtjevima da naše rijeke teku slobodno, kako kažu, na dobrobit naroda, a ne pojedinaca. Grad Ljubuški je prva jedinica lokalne samouprave na području Federacije Bosne i Hercegovine, potpisnica deklaracije općine bez brana i treća u državi Bosni i Hercegovini. Time se obavezao da neće izdati nikakvu koncesiju, dozvolu ili preporuku za izgradnju brane ili hidroelektrane bez konsultacija sa građanima. Grad Ljubuški svoj razvoj uz gospodarstvo mora temeljiti na poljoprivredi i turizmu, kazano je prilikom potpisivanja deklaracije općine bez brana. Time su, kažu, željeli jasno iskazati svoj stav o zaštiti voda, koji je i u proteklom razdoblju bio isti. Potpisivanje deklaracije gradova, odnosno općina bez brana, je još jedan korak u tom smjeru da mi kao lokalna zajednica nismo spremni žrtvovati naš Trebižat, budućnost naše djece radi bilo čijeg profita i interesa, pogotovo radi interesa privatnih investitora. Iz Koalicije za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine podsjećaju da je u našoj zemlji planirano više od 440 novih mini hidroelektrana. Sve jedan vodotok bi bio narušen, a ukupna proizvodnja električne energije iz svih tih 400 i nešto objekata bi bila minorna, odnosno manja od 3% ukupne proizvodnje električne energije koju danas Bosna i Hercegovina ostvaruje. Znači, radi 1 do 2 megavata uništava se vodeni tok jedne rijeke ili jednog potoka. Pri tome treba napomenuti da tu nema kod korištenja te mini elektrane, nema uposlenih, nema ni jedan uposleni. Sav novac ide vlasniku mini elektrane. Svjesni važnosti Trebižata u Ljubuškom su prepoznali nastojanja brojnih udruženja koji svoje aktivnosti baziraju na hercegovačkim rijekama i koji nude kvalitetna rješenja u pitanju zaštite rijeka. Informiranje javnosti o načinu upravljanja o vodama i dakle o izgradnji jednog stava zajedničkog koji će malo više brinuti o svemu i nuditi neka zdravija rješenja po pitanju korištenja voda. Dokument općine bez brana zasnovan je na deklaraciji o zaštiti rijeka Zapadnog Balkana i dio je aktivnosti koje implementiraju Koalicija za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine i Centar za životnu sredinu. Dobitnik priznanja počasni građanin grada Sarajeva po odluci Gradskog vijeća Sarajeva biće Jure Franko. Osvajač je srebrne medalje u veleslalomu na 14. zimskim olimpijskim igrama 1984. godine u Sarajevu. To je bila prva medalja koju je osvojio neko iz skijaške reprezentacije Jugoslavije. Godine 2006. Jure Franko je samoinicijativno u saradnji sa Skijaškim savezom o svom trošku odveo 15 djece iz dječjeg sela na zimske olimpijske igre u Italiju. Bio je gost dječjeg sela i družio se sa djecom. Priznanje će biti dodijeljeno u obliku povelje grada Sarajeva. Ostanite i dalje uz program Federalne televizije. Nova zakonska rješenja, smanjenja doprinosa i povećanja poreza na dohodak čekaju parlamentarce u oba doma još od januara. Šta će ovakva rješenja donijeti poslodavcima, radnicima, ali i fondovima poput penzionog i zdravstvenog? Odgovaraju Miralem Galijašević, Hajrudin Žilić, Elvir Karajbić. Govorite ljudima, gledajte nakon Dnevnika 2. Lemana Rašić s vama u narednim minutama donosi sportske novosti. Hvala na pažnji, doviđenja.